Nama, gospodo, nije do rata. Niti je bilo, niti je sad. Nama je rat nametnut i mi smo se morali braniti. Naš je cilj da sačuvamo svoj narod i da ne dozvolimo da ponovo bude bacan u jamu. Jedna gromada od čovjeka. Njegove čuvene komande nisu bile naprijed, nego za mnom. On je obilazio front, on nije bio štabski oficir da komanduje sa komandnog mjesta ili s kancelarije. Na oštri i sa ovakvim razmakom onda sve odavde do onog drveta. E tako. Ide dobro da pripremimo malo ovaj za zimu. Nisam imao klijenta koji je manje brinuo o sebe, a više brinuo o nama. Istorijska ličnost. Nakon svih nepravdi koje su 90. godina prošlog vijeka i prvi decenija ovog srpskom narodu s obje strane Drine činile arhitekte i intervencionisti zapadnih zemalja, Haška je u srpsku herojiku i definitivno vinula generala Ratka Mladića. I nije samo zbog nepravde, već zbog čojstvom i junaštvom protkanog životnog puta. Čovjek među ljudima i vojskovođa među najhrabrijim vojnicima kakvog novija srpska istorija upamtila nije, a skorašnja vjerovatno neće. Svečano se obavežem da ću braniti nezavisnost, ustavni poredak, nepovredivost i celokupnost Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. Rođen je ratne 1943. godine u Božanovićima nadomak Kalinovika, kojim su tada gospodarili italijanski vojnici. Oca Neđa, komadanta partizanskog odreda, ni upamtio nije. Ubile ga ustaše pod kraj onog rata negdje u blizini Ivan Sedla. Ustaškim čeljustima uspio je da se izvuče, iako su logori tada bili puni srpske nejači. Život u gorštačkoj porodici bez hranioca iznjedrio je radišnog mladića i u školi najboljeg. Vredniji je njegov dan bio je vodi kad bi boravio već neko kad dođe pet. Nema taj čovjek da nije znao sve. Sve. Osnovnu školu završio je u rodnom Kalinoviku. Htio je da bude učitelj, pa onda hirurg, a ipak odabrao vojnički poziv. I opet najbolji u klasi, na akademiji. Završio je sve moguće škole. Prvo u Zemunu srednju vojno-industrijsku školu, potom komandno-štabnu i vojnu akademiju kao najbolji u klasi 1978. godine sa prosekom ocjena 9,57. Uvek ću savjesno i disciplinovano izvršavati obaveze i dužnosti branioca i biti spreman da se borim, ne žaleći da u toj borbi dam i svoj život. Službovanje je počeo u Skopju kao komandir voda. U Kumanovu je komandovao bataljonom, u Štipu brigadom. U predvečer je raspada bivše Jugoslavije premješten je u Prištinu. Tada već pukovnik Ratko Mladić ukazom Saveznog sekretarijata za odbranu u decembru 1990. godine postavljen je za pomoćnika komandanta za pozadinu. Počelo je u Sloveniji 1991. godine. Teritorijalna odbrana zauzima granične prelaze, sukobljava se sa Jugoslovenskom narodnom armijom. Slovenija proglašava nezavisnost. Hrvatska usvaja novi ustav, u njemu nema Srba, gube pravo konstitutivnih naroda, formira se Hrvatska vojska, zbor narodne garde. Dojučerašnja jedina oružana sila, Jugoslovenska narodna armija, preko noći postaje neprijateljska vojska. I opet sukobi. U tom kovitlacu pukovnik Ratko Mladić dobija depešu o prekomandi. U junu 1991. godine premješten je u Knin. U službi otadžbine Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije sa mojim drugovima, starešinama i svih iz redova svih naroda i narodnosti i sa svojim vojnicima. Kad je on postao komandant u Kninu, a ja sam bio sekretar komandanta druge vojne oblasti u Sarajevu. Dolazio je na neko referisanje. Ja u onoj svečanoj uniformi, a on već u onoj ratnoj ili terenskoj, kako se zvali. Prve riječi koje mi je rekao, a šta će ti to, obuci se. Dušice moj,
ginu vojnici na obje strane u Hrvatskoj. Zbor Narodne garde blokira kasarne JNA. Ostalo je zabilježeno da je pukovnik Mladić sam deminirao autobus pun eksploziva koje su zenge kao barikadu na putu postavile vojnoj koloni. Prethodno je vojnike i starješinski kadar uputio na bezbjednu udaljenost. Posao je uspješno završen, a pukovnik Mladić zbog brojnih vojničkih zasluga u oktobru 1991. unaprijeđen u čin general majora. Nedugo kasnije je u čin general potpukovnika i postavljen za komandanta korpusa. Bio je prvi general Jugoslovenske narodne armije koji nije polagao obavezni ispit i niko se nije protivio, čak ni vremešni pukovnici koji su po deceniju i duže priželjkivali taj čin. Ostatak bivše države Socijalističke federativne republike Jugoslavije nastoji da opstane. Međutim, Bosna i Hercegovina kreće putem Slovenije i Hrvatske. Buja nacionalna retorika, niču nacionalne partije i paravojne formacije. Pod okriljem muslimanske stranke demokratske akcije mnogo prije bošnjačko-muslimanskog referenduma, disolucije međunarodnog priznanja i krvavog aprila još od avgusta 1990. Kao iznuđen odgovor na preglasavanje i dvonacionalni referendum, Srbi provode plebiscit o ostanku u Jugoslovenskoj zajednici. Prethodno deklaracijom 9. januara 1992. godine proglasivši Srpsku republiku Bosnu i Hercegovinu. Uporedo, međunarodni projektanti balkanskog poretka organizuju mirovne pregovore, nude rješenja. Na mirovnoj konferenciji u Jugoslaviji 1992. u februaru ambasador Kotljero je rekao da se svi složili u kantonalnom uređenju buduće nezavisne Bosne i zamolio samo dve nedelje, da neke sitne teške stvari isprave. Svi do jednoga su podržali to, sem Izetbegovića, koji je rekao da želi odmah proglašavanje nezavisnosti. U međuvremenu, Bosna je postala usputna stanca formacijama JNA koje se povlače iz dijela Hrvatske. I opet general potpukovniku Ratku Mladiću stiže depeša. 25. aprila 1992. imenovan je za načelnika štaba druge vojne oblasti u Sarajevu. I prije nego je general Mladić stigao u Sarajevo, rat je počeo. Ubijen je srpski svat Nikola Gardović, spaljena srpska trobojka. U policijskoj stanici Novo Sarajevo na dužnosti mučki je likvidiran Srbin Pero Petrović. Na antiratnim demonstracijama sarajevski snajperisti ubili su dvije žene. Miris baruta širi se Sarajevom i Bosnom i Hercegovinom. Početak maja 1992. i sveopšti napadi muslimanskih formacija na vojnike i kasarne Jugoslovenske narodne armije. Zelene beretke, Patriotska liga, teritorijalna odbrana nasrtali su na dom vojske, vojnu bolnicu, sanitetska vozila. Za samo dva dana ubijena su 42 vojnika JNA i civilna lica u službi JNA svih nacionalnosti. Zarobljeno njih 215 i podvrgnuto višednevnim mučenjima i torturama. Sarajevo je pogazilo dogovor postignut sa dotadašnjim komandantom druge armijske oblasti Milutinom Kukanjcem o mirnom napuštanju kasarni. Krv je potekla sarajevskim ulicama. Bosna i Hercegovina je i bez Kutiljerovog plana podijeljena na tri dijela, sa većinskim muslimanskim, srpskim i hrvatskim stanovništvom, ali sa nejasnim granicama. Muslimanska strana od različitih paravojnih formacija formirala je takozvanu armiju BiH, zvanično 15. aprila 1992. godine. Zaklinjem se. Zaklinjem se. Da ću braniti. Sedam dana ranije formirano je i Hrvatsko vijeće odbrane kao oružana sila već utemeljene Hrvatske republike Herceg Bosne. 12. maja Skupština je izglasala stvaranje vojske Srpske republike Bosne i Hercegovine i istog dana za komandanta vrhovnog štaba imenovala generala Ratka Mladića. Uveli ste mjesto borbe turizam. Ide dva dana na front, pa se smeni, pa ide 4 dana, 5 dana pored žene, pa onda opet kad mu padne na drugi front i tako dalje. To nije vojska, to je javašluk. Vojska je ono da mu se, gdje mu se naredi tu da ide. I to sa voljom i sa stavljanjem na raspolaganje svih svojih fizičkih i umnih sposobnosti, kako pojedinac, tako i jedinica. Ne bi volio ako bi nekoga od nas našao u selu i po kućama, da nismo tamo gdje treba da budemo.
da se brani srpska golotinja i srpska nejač. Posle moje golgote i stradanja u Dobrovoljačkoj ulici 3. maja, nakon 3 dana boravka u pritvoru, u zatvoru, prebijanja, mučenja, sreli smo se u Han Pijesku. Rekao mi je, ti meni trebaš zdrav. Vojni objekat u Han Pijesku postao je ratno sjedište glavnog štaba i komande srpske vojske. Ja sam čovjek koji brani svoj narod. Na tom putu bit će žrtava, ali ćemo opstati. Vjeran vojničkoj zakletvi i nezaboravu strahota svog naroda tokom Drugog svjetskog rata, nezaboravu Jasenovca i Jadovna Prebilovaca, general Mladić ustrojava vojsku. Prvi utisak je bio zaista onakav kakav sam i očekivao. Predamnom je bila jedna gromada od čovjeka, jedan čovjek koji je zračio snagom i ulivao toliko povjerenja da je sam prvi utisak bio da sam spreman da za tim čovjekom idem bilo gdje. Muslimanska vikendica. Ajmo, momci. Dobro je. Imali Turci dosta municije. Ajde, šefe, ajde. Ne misli se. Krećiš. Ajde, žadiš. Napred. Prevashodno je vodio računa o vojnicima. Često smo bili izloženi njegovim kritikama i neprijatnim situacijama ako bi došli u prilikom obilaska, ako bi došli u situaciju da vidi da vojnik nije dovoljno opremljen ili da vojnik radi neke taktičke radnje koje nisu bile primjerene u tom momentu i uvijek se stavljao u zaštitu vojnika. Ja mislim jedno 10 pari čizama skinu mi s noga da vojniku na prvoj liniji. Obraćao je veliku pažnju prema vojnicima u prvim rovovima. Savjetovao je kako da budu prvo da poštuju neprijatelja. Ja kad sam to čuo, poštovanje neprijatelja, pa mi nekako nije bilo. Međutim, to se ispostavilo kasnije tačno. Poštovanje prema neprijatelju, biti blizu njega da bi ga pobedio. Rijetko sam kad doživio da toliko povjerenje vojnik ima u svog komandanta. Nije volio pobjegulje, nije volio kradljivce, nije volio ratne profitere koji švercuju, vozaju se. Nije volio podjele. Mimo urbanih legendi, neorganizovanu masu podučavao je general Mladić čojstvu i junaštvu. Prvi uspješan obračun bio je u vlastitim redovima. Pod svoju komandu i komandu podčinjenih oficira preusmjerio je samo organizovane formacije. One koji vojničku disciplinu nisu htjeli poslao je kući, među njima i takozvane Arkanove tigrove. Na početku rata je bilo specifični slučajeva kada bi general Mladić naišao na neke, ja ih moram otvoreno nazvati, paravojne formacije u sastavu srpskih snaga sa svojim specifičnim obilježjima i izgledom koji nije odgovarao izgledu srpskog vojnika. Da li je to bila duga kosa, brada, kokarda ili ne znam nija šta, u takvim slučajevima bi se znalo desiti da naredi svojoj pratnji da tog vojnika ošišaju, obriju. Isti red nikada nije zaveden u druge dvije vojne organizacije. 27. maja u Sarajevskoj ulici Vase Miskina u redu za hljeb, koji je putem medija najavljivan, ali nikada nije stigao, ubijeno je 26 ljudi, ranjeno 108. I sve povrede bile su donjih ekstremiteta, od samo jedne eksplozivne naprave. Po ispostavit će se kasnije ustaljenoj matrici za zločine optužena srpska strana i bez valjane istrage, znali su sarajevski balističari odmah kako je navodna granata doletjela sa lokaliteta Borija, koja su bila pod kontrolom srpske vojske. Već pripremljene sarajevske novinarske ekipe sve su snimile.
tajni izvještaj tadašnjeg komandanta UNPROFOR-a Sadža Nambijara, sjedištu Ujedinjenih nacija u Njujorku, do kojeg je 3 mjeseca kasnije došao londonski Independent, kaže da su masakre u ulici Vase Miskina, kao i još neki krvavi incidenti kasnije, povezani sa muslimanskim snagama lojalnim Ali Izetbegoviću. The UN monitors actually saw a mortar bomb, mortar crew come into the hospital in Bosnian government military forces uniform and fire over the Kosovo hospital into an area, presumably Serb. The mortar was packed up very quickly. Television crew arrived, set up in the grounds of the hospital. A few minutes later, retaliatory fire from the place where the mortar came, and of course landed on or near the hospital, all filmed on television. Lord Owen je godinama kasnije argumentovano svedočio kako su se krvavi incidenti uvijek dešavali tokom posjeta Sarajevu međunarodnih zvaničnika ili uoči nekih bitnih odluka Ujedinjenih nacija. A nakon ovog, Savjet bezbjednosti uveo je ekonomske sankcije Jugoslaviji. Kao razlog naveli su umješanost u rat u Bosni, reagovalo je predsjedništvo Jugoslavije. Odmah donijelo odluku o povlačenju Jugoslovenske narodne armije iz Bosne i Hercegovine. Ostali su samo oficiri koji su rođeni u Bosni. Odmah na početku rata izabran je krivac, to je bila Srbija koja je agresorska po definiciji, po istorijskom nastojanju jer je težila takozvanoj Velikoj Srbiji. I to su Srbi u Bosni i Hercegovini koji su izvršili agresiju u sopstvenoj zemlji na druge, dok su ostali prikazivani kao žrtve. To montirano breme srpska strana u Bosni i Hercegovini nosila je sve vrijeme rata. Logičko besmislica. Ali je to prihvaćeno od strane dobro od pripremljenih takozvanih vodećih zapadnih medija i oni su uz užasnu propagandu koja je kljucala u mozak ljudi 10 puta dnevno, 4 godine, uspjeli da prevedu utisak velikog dela svjetske javnosti da je to tačno. Sad se otkriva, još nije sasvim, jer prikriva i dalje mnoge stvari, da to nije tačno, ne može u jednom građanskom ratu da bude jedna strana kriva. To je nemoguće. I ne može samo jedna da ima stranog pomagača. U svim građanskim ratima u istoriji sveta sve su imali strane pomagače. A muslimanski pomagači počeli su da pristižu preko Zagreba i Saudijske Arabije, Egipta, Irana, Sudana, Afganistana. Strani plaćanici i džihad ratnici kao preteča kasnije Islamske države koja je na Bliskom istoku proglasila kalifat. U Bosni i Hercegovini pod komandom domaćih muslimanskih vojnih, političkih i policijskih glavešina pozivaju na džihad. Istom podučavaju domaće muslimane. Stacionirani uglavnom u srednjoj i centralnoj Bosni, džihad ratnici sve vrijeme činili su najmonstruoznije zločine, ritualno ubijajući nemuslimansku djecu, žene, zarobljenike, sveštena lica. Ali to nije bio predmet interesovanja međunarodnih kontrolora koji su preplavili Sarajevo i prvenstveno fokus usmjerili na taj podijeljeni grad, za koji su, baš kao i prethodno sintagmu srpska agresija, prigrabili mantru opkoljeni grad. Nisu se ni osvrnuli na srpski dio Sarajeva koji je bio u dvostrukom okruženju. Na unutrašnjem prstenu 40.000 naoružanih muslimanskih vojnika i još bar toliko na vanjskom obruču, od Igmana i Bjelašnice pa dalje. U tom gradu, koji je već vrvio od plavih šljemova, neprimjetno je vlast počela da formira logore i kazamate za Srbe. Tijela ubijenih Srba zaplivala su Miljackom, a zloslutne jame poput kazana počele da se pune opet. Želim da im kažem ono što sam rekao i gospodinu generalu, da prenese lično gospodinu Izetbegoviću, da vode računa kako će sa srpskim stanovništvom nadalje u delu Sarajeva koji kontrolišu. Pokušaj da se Sarajevo proglasi zaštićenom zonom i demilitarizuje, propadali su jedan za drugim. Muslimanska vlast opet je izigrala sve postignute i pripremljene dogovore. Danas sam je gospodin general Morion ponudio jedan dosta solidan plan koji bi mogao biti solidna osnova za rešavanje niza problema u Sarajevu i bliže oko aerodroma.
Međutim, nažalost, muslimanska strana nije došla. Uglavnom se dešavalo za vrijeme bilo kakvih razgovora, pregovora, da oni teku otprilike na taj način da se muslimanska strana slaže sa svim onim što predstavnici međunarodne zajednice kažu, bez obzira da li tako misle ili ne, da hrvatska strana uglavnom mudro šuti i nastavlja da radi onako kako su radili i prije, a da sa srpske strane, posebno od generala Mladića, dožive jednu duboku analizu svih tih prijedloga, dožive da general Mladić da primjedbe za ono zašto treba da da primjedbe, ali onda, kada se zaključci usvoje, bili su apsolutno sigurni da će general Mladić preduzeti sve da se ti zaključci doslovno realizuju, za razliku od ove druge dvije strane. U ljetu 1992. godine otvaraju se frontovi na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. Srpska vojska pod komandom generala Mladića štiti front od skoro 1200 km. Srpska krajina je blokirana. U Banja Luci zbog nedostatka kiseonika umire 12 novorođančadi. Milosti nemaju ni međunarodni milosrdnici. Operacija Koridor počinje. Prekaljeni general komanduje na startu, a ne na kraju kolone. To su strašne borbe bile. To se ne zna odakle ko puca po selima. Nema što nema mrtvi ljudi, mrtvi životinja, mrtvi gore kuće, gore štale, ali samo je komanda napred, napred. Kaže njemu, Simke, daj to da malo bre raširimo, čekaju konvoj, spremljeni konvoj iz Beograda sa kisikom. On je svojim primjerom, ličnim primjerom, nerijetko i na čelo jedinice i komanduje juriš, što je meni bilo kao mladom oficiru malo i neobično, ali mi je ulivalo samopouzdanje. Kad je on bio sa mnom u autu, ja nisam osjećao nikad, nikakav strah. Jer možete vjerovati, ma Bože, nikakav strah. Ali kad nije u autu, nešto se dešavalo. Zračio nečim utjecao na mene. Borbe se vode i u istočnoj Bosni. Vojska Republike Srpske oslobađa Višegrad, Zvornik, Bijeljinu. Prekida se direktna muslimanska veza s Sandžakom. Muslimani odlaze u papirnato demilitarizovane, a u praksi do zuba naoružane enklave Srebrenicu i Žepu. Rat se nastavlja. Ljeto 1993. godine, razrušeno Trnovo. Muslimanska vojska s početka rata okupirala je to mjesto na južnim izlaznim vratima srpskog Sarajeva. Smjestila ga na sam vrh tužne ljestvice po procentu ubijenih u odnosu na broj stanovnika. Blokirala jedinu komunikaciju sa srpskom Hercegovinom i zauzela Prevoj Rogoj. Počinje deblokada i operacija Lukavac 93. Njegov uticaj je bio ogroman, osmišljen. Prave vojnički, taktički izvedene akcije bez puno žrtava sa velikim uspjehom. Osnovna ideja operacije, odnosno generala Mladića, bila je da se iz tri pravca izvrši prodor prema Trnovu, potisnu i razdvoje muslimanske formacije na liniji Trnovo-Goražde, a potom ovlada planinskim visovima Igmana, Treskavice i Bjelašnice. I nije general, kako je to i sam znao reći, otišao u Vijetnam da ratuje kao nečiji kvazi heroji, već štitio vlastiti narod u prvim redovima. Često išao na čelo jedinica i komandovao juriš. U jednom momentu sa dijelom jedne jedinice i štabskih oficira koji su pratili, je došlo do presjecanja naših snaga i on se našao u polukruženju. Baš smo imali jednu munjevitu akciju gdje smo uspjeli da ga izvučemo iz tog polukruženja. Gledaj kako moj orlovi lete blokke, gledaj. Kroničari su zabilježili kako je tih julskih dana taktički briljantno izveden zadatak. Osim komunikacije Srpsko-Sarajevo-Trnovo-Foča, spojena su i tri korpusa srpske vojske, a operacija nastavljena dalje prema strateškim kotama Igmanu i Bjelašnici. Sad se je popeo i svor, odnosno kvor, kako se sad ta zvali, na gore na Bjelašnicu. I sad pričaju sa šefom i kaže njima šef,
Čoveče, mi smo uzeli veliko polje. Kaže, a no, generale, no, no, niste uzeli. E sad ćete da vidite da sam uzeo. I seda u helikopter i ide na veliko polje, spusti se na veliko polje koje mi nismo bili uzeli. Mi smo bili uzeli famos hotel gore i prema hotel Igmanu, a dole veliko polje nismo bili uzeli. E, kad se vratio gore, ko drži veliko polje? Kaže taj Surovac. Lako ramenima. Kad je rađena ta akcija Lukavac 93, ma mi smo mogli da sve otjeramo u Jadransko more, da nas nisu zaustavili. Politika je bila ta koja je usled međunarodnih pritisaka i ucjena zaustavila dalji napredak srpske vojske, koja je u tim danima kontrolisala više od 65% teritorije Bosne i Hercegovine, muslimanska svega 11%, a ostatak hrvatske snage. Bila je to varnica u odnosima glavnog štaba i vrhovne komande Srpske republike, koja je zaiskrila još u maju na Đurđevdanskom zasjedanju Narodne skupštine na Jakorini. Razmatran je Vensovenov mirovni plan. Kroničari bilježe kako je politički vrh bio spreman da prihvati predloženu regionalnu podjelu Bosne i Hercegovine, iako ona nije garantovala teritorijalnu vezanost Republike Srpske. Uslov je bio da poslanici za to rješenje daju zeleno svjetlo. Satima su trajala demagoška uvjeravanja kako je to najbolje rješenje za Republiku Srpsku. Smjenjivali su se Slobodan Milošević, Momir Bulatović, Konstantin Mitsotakis, dok je tadašnji predsjednik Sjedinjenih Država Bill Clinton najavljivao vazdušne udare na srpske položaje. Nama se, gospodo, ne preti silom. Prema nama se sila primenjuje u ovom trenutku. Avioni američki, engleski i francuski, vođeni njemačkim stručnjacima iz Avaksa, nadleću naša sela i gradove u brišućem letu. Pod tom presijom nikad naš narod nije bio. General Mladić nije htio ni da čuje za rješenje koje Srpsku dijeli. Mi nećemo ružičaste zone, niti da naš narod štiti strani plaćenici, govorio je. Štiti će ih njihova vojska. I mi vidimo, vojnici, opasnost u ovome planu višestruku. Ja ću da govorim činjenicama kao vojnik. Ja želim da vam prezentujem i opasnosti i posljedice. A vi ćete svakako odlučiti u interesu naroda. Efekta nastup bio je prekretnica u skupštinskom zasjedanju. Gostima je ponestalo argumenata. Dramski napravljeno dobro. Kada je general Mladić doneo kartu na jednoj foliji providnoj predloženih, dakle dole su bile predložena podjela po tom planu, a onda je on doneo foliju preko koje je bila ucrtana trenutna situacija na frontu i reklo bi se taj njegov gest je uticao na poslanike Republike Srpske i na sve prisutne koji su bili u tom trenutku, da se uoči koliko je to gubitak za Republiku Srpsku. Bio je to jedini ponuđeni mirovni plan koje je odbilo srpsko rukovodstvo, odnosno poslanici u Đurđevdansko jutro. Milošević je pod pritiskom stranaca spremao osvetu. Dva dana kasnije MUP Srbije dobija naredbu da zabrani ulazak predstavnicima rukovodstva Republike Srpske u Srbiju. Stop, palica prvo je podignuta pred Biljanom Plavšić. Na tim pozicijama uz blage oscilacije Milošević je ostao do kraja rata. Politički vrh Srpske pokušao je da odnose popravi smjenom Mladića. Manojlo Milovanović je svjedočio kako je njemu bilo ponuđeno generalovo komandno mjesto, no odbio je, a oficiri su stali u svog komandanta. Bilo je još planova svjetskih crtača mapa, ali ih je sve odbacila muslimanska strana. Rat je buktio. Tih dana žestoke borbe se nastavljaju uz učešće 4 vojske. Muslimani pod komandom Alije Izetbegovića duž cijele linije fronta ratuju sa srpskom vojskom. U Cazinskoj krajini protiv su narodnika Fikreta Abdića. U Srednjoj Bosni eskaliraju sukobi sa Hrvatima. Hrvati Bugojna, Travnika, Vareša pred istrebljenjem mole za evakuaciju. Dozvoljeno im je. U tom periodu između novembra 92. i marta 94. godine tu se vidi da postoji saradnja srpskih i hrvatskih snaga na mnogim delovima fronta. Ona nije voljna, ona je prosto
izvedena iz trenutne situacije, trenutnog lošeg stanja, pre svega kod hrvatskih snaga. I ono što je sasvim jasno, da je general Mladić, on nije voleo tu saradnju, zato što s jedne strane je bio, pogotovo su kasnije događaje pokazali da je bio pravo možda, ali je prosto, vi u ratu ne znate šta birate između dva loša rešenja, uvek morate neko da izaberete. Čak i 1000 vojnika koji su molili da pređu s tim, da se razoružaju i da se prebace u Hrvatsku. Eto, to je jedan primer ljudske odgovornosti. Ali u martu 1994. godine Bošnjaci i Hrvati ipak vezuju zastave u jedinstvenu federaciju. Nekako istovremeno srpsku javnost potresla je vijest o smrti generalove Mezimice. Studentkinja Ana Mladić u 24. godini pronađena je mrtva u stanu u Beogradu. Brutalna propagandna mašinerija je eksplodirala. Strašno su je zloupotrebljavali. Znači, od prvog trenutka kad je ta vest izašla, vi sad možete da vidite i u tim knjigama raznih međunarodnih tih pregovarača gde su pisali odnosu strane službe Hrvatska, Muslimanska, počeli da emituju da se ona ubila zbog njega, faktički pokušali da koriste njenu smrt protiv Ratka. Anu su ubili, reći će kasnije hroničarima i saradnicima od povjerenja general Mladić. Njenu smrt i misterioznu smrt porodice generalovog pratioca Branislava Puhala bezbjednosne službe potisnule su u arhiv. Zvanična verzija, samoubistvo i nesrećan slučaj. Nismo rasvijetlili nikad slučaj porodice Puhalo, gdje je supruga i sin nađeni mrtvi u jezeru u Beogradu. Ja sam prošao nešto jeftinije sa pretnjama, sa utjecajem na porodicu, sa koje kakvim uznemiravanjima. Nažalost, pri kraju svega, kad smo imali takih uspjeha, udarili su sa svih strana na porodice. Svašta se tu dešavalo i na pregovaračkom nivou, na političkom nivou. On je odmah iz Beograda posle sahrane moje sestre otišao na Goražde. Tamo smo, da kažem, uspešno vodili operacije, pa je međunarodna zajednica se umešala da spreči vojnu propast muslimana. Sa tog dijela uzavrelog ratišta srpskoj komandi prethodno stigao je neobičan apel. Za pomoć je posredstvo muslimanske vojske vapila porodica šestogodišnje djevojčice Minke. Život joj je visio o koncu zbog upale trbušnih organa. Životno ugrožena djevojčica uspješno je helikopterom transportovana do bolnice glavnog štaba na Sokocu, operisana i izliječena vraćena roditeljima. Naš komandant Vojske Republike Srpske, koji je redovno posjećivao ranjenike u našoj bolnici, je posjetio tu, svaki put je posjetio tu djevojčicu, donio joj dar, čokoladu ili neki slatkiš, pomilovao je, poljubio i rekao nam da vodimo računa o njoj, mada to nama nije ni trebalo govoriti. Ovu epizodu propagandisti su odmah zaboravili, a staru matricu iznova još jače aktivirali. Malo dalje u Podrinju snage 28. muslimanske divizije pod komandom Nasera Orića do zuba naoružane iz navodno demilitarizovane zone Srebrenica, koju je UNPROFOR trebalo da razoruža na osnovu sporazuma još iz maja 1993. godine, gotovo svakodnevno na prevaru upadaju u srpska sela. Ubijaju srpsku nejač, zločinci zločine vrše na najveće srpske praznike, o Božiću, Vaskrsu, Vidovdanu, Petrovdanu. Više od 50 srpskih sela oko Srebrenice i Bratunca do temelja je porušeno za tri ratne godine. Gotovo 2000 Srba ubijeno, posljednji napadi krajem juna 1995. u mjestu Osmače i Bijelo Stijenje kod Koprivne, u kojima je ubijeno 7 Srba. I
Ista matrica je iz druge muslimanske zaštićene enklave Žepe. Njihovo dejstvo usmjereno je ka naseljenim mjestima u okolini Han Pjeska, čak i na komandu srpske vojske. Prvi put u avgustu 1992. potom u decembru 1993. Napad 26. juna 1995. godine, dok se u komandi nalazio i sam general Mladić, bio je povod uzvratne operacije srpskih snaga. Iznenadnu operaciju srpska vojska počinje 6. jula. Tri dana kasnije komanda 28. divizije u raspadu, komandant Torić im na navodnom doškolovavanju u Tuzli, a narod Srebrenice kasnije će se ispostaviti sklonjen u bazu holandskog bataljona UNPROFOR-a. Srpska vojska ulazi u praznu varošicu. Momci, pravac, bratunac, sljava! Početala! Posljednje pozdravljanje! Više od 10.000 naoružanih muslimanskih vojnika kreće u proboj kroz srpsku teritoriju prema Tuzli, ostavljajući za sobom žene, djecu i starce. Ne bojte se ništa, samo polako, polako. Neka prvo idu žene i djeca. Doće 30 autobusa, prebacimo vas prema Kladnju. Nemojte vi meni da fantazirate, gospodine Potkončić, odgovorite na moje pitanje. Jeste vi naredili da vaša vojska puca po moje vojsci? Vi ste, gospodine Potkončić, bili dužni da u skladu sa sporazumom od aprila i maja 1993. godine razoružate muslimane u Srebrenici. A vi ste ih naoružavali, s njima švercovali i pripremali za borbu protiv Srba. Dva dana kasnije bazu holandskog bataljona napušta i posljednji civil. Ja sam general Mladić. Želim vam srećan put. Bićete svi prebačeni bezbedno do Kladnja. I nemojte više da ne okrećete oružje na nas. Srećno vam bilo. Nesmetano odlaze put Kladnja i Tuzle autobusima koje im je obezbijedila srpska vlast, a general sa saradnicima put Beograda na ranije planirane razgovore. Mi smo bili tad u Beogradu. I došli iz Beograda 18. 19. ne mogu tačno da se sjetim jula. Za to vrijeme srpska vojska oko Srebrenice skobljava se sa razvijenom 28. muslimanskom divizijom. Dio opkoljenih muslimanskih vojnika biva zarobljen, drugi se predaje. Blizu 1000 zarobljenih smještano je na tri lokacije u objektu zemljoradničke zadruge Kravica. Zarobljenici otimaju pušku i likvidiraju policajca Krstu Dragičevića, koji je bio unutrašnje obezbjeđenje. Reaguju srpski vojnici koji su bili van objekta, otvaraju vatru na zarobljenike. Događaj su potvrdila najmanje dva muslimanska svjedoka u procesima koji su uslijedili pred Haškim tribunalom. Uzalud, scenaristi su ponovo aktivirani. Godinama kasnije Hakija Meholjić, ratni komandir stanice policije u Srebrenici, prepričat će sramnu trgovinu u najavi Alije Izetbegovića i američkog predsjednika Billa Clintona. Enklave Srebrenica je Žepa za Vogošću i druge dijelove srpskog Sarajeva. Nudi mi Clinton da uđu četnici u Srebrenicu, izvrše pokolj 5000 muslimana i bit će vojna intervencija NATO snaga na srpske položaje u cijeloj Bosni i Hercegovini. Šta vi mislite o tome? Ja sam skočio i kajem, jesu ti lud? I prije Meholjića slično je u zatvorenim krugovima govorio muslimanski ratni komandant Sefer Halilović. Učutkali su ga atentatori iz terorističke jedinice Ševe. Od eksplozivne naprave, njemu namijenjene, stradala je supruga i njen brat. A Clinton i milosrdni mu saveznici bombardovali su srpske položaje. Hiljade tona ubilačkog čelika istresli su na Srbe u vojnoj intervenciji poput one najavljivane u trgovini sa Izetbegovićem. Rušili su kasarne, ali i mostove, škole, vjerske objekte i bolnice, ponovo ubijali srpsku nejač. Čime su vas tukli? Raketom, avionima. Avionima, ja? Četiri rakete su. Koliko vas je poginulo? Pet je poginulo, samo treće su sviđa. Dobro, gdje su vi ostali? Samo jedan preko puta, Knežeć i on. Je li ono Persa? Jesu. To je ovaj. Dobro. Kod ti ne odlaži?
Smrtonosni čelik nije štedio ni životinje na mini farmama koje je radišni general sa svojim oficirima još u prvoj polovini rata formirao pri sjedištu svih većih vojnih formacija. Nije kao oficiri tada neprijateljske vojske u ulaštenim uniformama čekao pomoć. U glavnim ratnim godinama, kad god bi to borbena dejstva dozvoljavala, on je pomagao i vojsci i narodu. Naiđem recimo preko Romanije gore i sad kose ljudi i kupe, a hoće kiša. I on kaže, mlađe, šta je, stani ovdje, stanem ja, šta je, sad, na. Izlazi, ajde, brže, grablje, vile, kupite sino, poknuće sino seljacima. Imao je običaj da u onom njegovom puhu putujući putem stane i nema tu da prođe nekoga, da ga ne poveze, da li je to žena, djece, starica, i gdje treba. A nije bilo rijetko kad ljudi rade na njivama, stani da vidimo, da popriča, ajmo da im pomognemo. Znali smo i sijeno kupiti, drva vuče. Za zelenim dejtonskim stolom veliki dio Srpskog Sarajeva pripojen je Federaciji. Srebrenica i Žepa ostali su u Republici Srpskoj. Tako su prijetnjama i ucjenama srpske strane izvojevali bjelosvjetski stratezi, dok su u javnosti sinhronizovano sve prisutni bili i Haški. Oni, međutim, na scenu stupaju u vremenu ubrzane implementacije Dejtonskog sporazuma i reintegracije odbranjene, pa u Dejtonu oduzete srpske teritorije. Nakon prve optužnice protiv srpskih vojnih i političkih prvaka podignute krajem jula 1995. godine, zbog dešavanja u Srebrenici ispisuju i drugu, pa onda i nju nekoliko puta rekonstruišu. U posljednjoj generalu Ratku Mladiću pripisuju najteža krivična djela. Bošnjački vrh, međutim, od odgovornosti za prve ratne žrtve, srpske i sve ostale, pred Hagom amnestiran. Da je protiv Alije Izetbegovića ipak fluidno pripremala optužnicu, saopštila je glavni tužilac Karla Del Ponte. Prethodno je sačekala da 80-godišnjem ideologu Bosanskog rata klanjaju dženazu. Na srpsku biologiju, međutim, nije čekala, već kidisala. General Ratko Mladić 2002. godine povukao se iz srpske javnosti. Haški pritisak na sve srpske teritorije bivše Jugoslavije je pojačan i nedemokratske ucjene evropskih demokrata. Ponajviše na generalovu porodicu i najbliže prijatelje, kao u vrijeme Informbiroa, oduzimali su im osnovna prava. Meni su ovdje htjeli da unište firmu, ženi su davali otkaze, tražili su žene se razvede od mene, pretili decom, svašta je bilo. Ja sam dobio ponudu da prenesem Ratku, na primjer, 2003. čini mi se da ako bude svedočio protiv Miloševića, da će dobiti neku malu kaznu, samo koliko bude proveo tamo dok je svedo. Karla Del Ponte obilazla je u koncentričnom krugu od Srbije do Republike Srpske i Crne Gore. Tragali za srpskim generalom i BIA i CIA i Mi-16, hapsili pogrešnog. Priviđao im se u okolini Beograda, Pančeva, Valjeva, Šapca, Užica. Mediji pompezno izvještavali i o akcijama u Bosni i Hercegovini. Suprotno uvjerenju da generalu pomaže pretorijanska garda, on je skromno živio u rođakovoj kući u Banatu, sve do maja 2011. On je bio odbačen od države. Po meni, bio je prepušten sam sebi. Sreća, eto, u rodbinu, nama je žao što nismo znali, što nismo mogli na taj način da mu pomognemo neki drugi način. Pokojni otac to nikad nije mogao da prežali, ali šta da se radi, život je takav, to su neke stvari, više sile, više prirode. Nikad niko neće moći stići da bude Ratko Mladić. To je posebna osoba bila koja je bila za svakoga bolja nego za sebe. Svakome je htio učiniti, svakome je htio pružiti i zamijeniti sve što je mogao. Podijeliti zadnje parče hleba da bi drugi bio sit, makar on bio gladan. Teško narušeno generalovo zdravlje nije bila prepreka tadašnjem rukovodstvu Srbije da generala Mladića isporuče u Hag. Ponadali su se da će im tim činom Evropa širom otvoriti vrata. Ja sam ubeđen da smo mi na ovaj način u svakom slučaju otvorili vrata prema statusu K1
kandidata za članstvo Evropskoj uniji, pregovorima, na kraju i članstvo Evropskoj uniji. Evropska zajednica je međutim Srbiji postavila neke nove uslove sa beskonačne liste, a za generalom Mladićem zatvorila vrata Haškog kazamata. Ja sam branio narod moj i moju zemlju. Za sve to vrijeme mira vrtoglavo raste broj srebreničkih Bošnjaka, navodno stradalih u ratnom julu 95. Od oko 1000, na više od 8372 imena sa tri zloćudne tačke i nakon 20 godina. Sporadični eho dokaza o stvarnom zločinu iz jula 95. nadglasavaju kreatori iskrivljene istorije. O djeliću srebreničkih manipulacija progovorio je direktor Sarajevskog informacijono-dokumentacionog centra Mirsa Tokača. Ja sam rekao da se tamo nalazi ljudi u ovom spisku koji nemaju veze sa događajima iz 95. godine. Dakle, ljudi su ginuli i 92. i 93. i tako dalje. Sedmogodišnji prvostepeni proces nije rasvijetlio srebreničku tragediju. Ešaloni tužilaca i stražilaca, represivne mjere, mut nacionalnih snaga, upadi, premetačine, sve uzalud. General je presuđen na doživotni zatvor bez dokaza, priznao je to studentima tokom predavanja glavni pomoćnik Alfonsa Orija, predsjedavajućeg Haškog vijeća, koji je presudu za genocid generalu izrekao. On je optužen za izdavanje naredbe, a podvlačim da nema pisane naredbe, niti sastanka, ni minuta, niti ničeg sličnog. Molili su da krše svoja pravila, da menjaju. Na kraju su na prevaru faktički u presudu unijeli 2500 takozvanih presuđenih činjenica koje uopšte nisu bile u predmetu, niti su bile u optužnici, nego su samo pojavile u presudi. Znači, to je pravni nonsens. Mi nismo imali tužioca samo protiv sebe, nego u najčešćoj situaciji predsjednika vijeća. Kada propusti tužilac da upita nešto što ne odgovara odbrani, to neće propustiti predsjednik vijeća, sudija Ori. Ja sam imao utisak da je on imao već u glavi šta i kako će da ide sa tim suđenjem. Odbrana je ipak uspjela da iz drugostepenog vijeća istjera troje od petoro sudija zbog pristrasnosti. Bio je ovo presedan u haškoj praksi i još jedna potvrda kako se u haškom sudilištu revizionistički krojila skorija istorija. Drugostepeno vijeće uz izuzeće predsjedavajuće presudu je potvrdilo. No znaju generalovi vojnici da nikada nije naredio ubijanje nevinih ljudi, zarobljenika, žena i djece. Znaju i da je bio i ostao vojnik, poštovalac ženevskih konvencija. A general u svojoj vojničkoj životnoj misiji ostavio je kanonska djela. I ne slučajno opomenuo još davno kada se posljednji put generalski svojim vojnicima i njihovim potomcima obratio. U petogodišnjem ratu na srpskim prostorima zapadno od reke Drine stvorili smo Republiku Srpsku. Ona je okupana u krvi srpske dece. I moramo jasno saopštiti čitavom svetu i pokolenja koja će nas naslediti da znaju da se ta svetinja srpska mora čuvati, jer je izvojevana u neravnopravnoj bici protiv moćnika i silnika ovoga sveta, koji svojim oružjem žele da stave pod noge dostojanstvo svakoga ko ne misli kako misle oni. A šta će svojim potomcima ostaviti sudija Alfonsori i njegovi nasljednici, zabilješke Edvarda Snowdena i Wikileaksa o dirigovanim političkim presudama? Ispod ulaštene toge je skrivena pisma svog bivšeg kolege iz tribunala protjeranog Danca Frederika Harhofa. Njima na savjest, generalu, legendi i heroju na ponos.